Umjesto predviđena 4 mjeseca, izgradnja javne garaže na Žabljaku nije završena ni nakon godinu i po. Nakon završetka ovih radova koje očekujemo do sljedeće ljetne sezone, će biti izvršeni tehnički prijem gdje će biti konstatovane sve eventualne nepravilnosti. Njih do sada nema, tvrdi Vukićević, navodeći da se radi o objektu projektovanom po svim standardima, koji se kao izuzetno važan iz gradske kase finansira sa oko 800.000 eura. Funkcionalno u svakom pogledu. Predviđeno je znači da bude prizemlje sprat i ova krovna ploča koja može da služi određenim periodima i kao parking prostor. Saobraćajna komunikacija riješena je tim uzlaznim i silaznim spiralnim rampama. U Durmitorskoj inicijativi, međutim, na garaži već uočavaju brojne manjkavosti. Sporno im je prvo što se nalazi u srcu varošice. Za saobraćajnice kojima se do nje stiže, kažu da su strme i nepristupačne. Primjećuju i da su nadzemni objekti za parkiranje u planinskim centrima odavno prevaziđeni. U sve to tvrde da se objekat radi nekvalitetno i da će građanima i turistima služiti samo polovinu godine. Otvori koji nisu zatvoreni, jednostavno snijeg i led koji se formira unutra čine ga bukvalno nemogućim za upotrebu u toku zime. Vide se i pukotine na stubovima i na nosećim gredama koje nisu adekvatno ni sanirane. Apsolutno ne radi ni o urušavanju, ni o prokopavanju. Radi se o čisto građevinskom projektovanom rješenju gdje je, ja sam vidio te fotografije, riječ o takozvanoj dilataciji gdje su te dvije ploče sastavljene i moraju da imaju taj neki određeni, da kažem, luft. Vukićević naglašava da će procjepi biti korigovani, ali iz estetskih razloga, dok Lazarević kaže da je već svima jasno da ovako urađen objekat ne može koštati skoro milion eura. Očigledna korupcija, jer kad se uzme sav materijal koji je tu uložen i sve ostalo, ne znamo gdje su te pare otišle. Neophodno je izgraditi parkirališta, ali ne na ovakav način. Zato iz ove NVO apeluju da se uz konsultovanje struke hitno izvrši prenamjena. Sa druge strane, prvi čovjek opštine uvjerava građane da će 130 parkirališta na ovom mjestu trajno riješiti problem sa saobraćajnim gužvama u gradu podno Durmitora.